U organizaciji Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona organizovan je danas sastanak sa direktorima veterinarskih stanica u Tuzlanskom kantonu. U fokusu je prezentacija softvera za potrebe obavljanja veterinarske prakse, ističe resorni ministar Fedahija Ahmetović. Razgovarali smo na ideju, idejne aplikacije za podršku veterinarske prakse. Obzirom da je ovo vrijeme digitalizacije, dakle ovo je jedna ideja da se sve veterinarske stanice, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Poljoprivredni zavod, Veterinarski zavod, umreže kroz jedan server, dakle kako bi imali svi transparentne podatke, izvještavanja brza, kako bi imali evidenciju o svim korisnicima na terenu, broj stočnih grla i sve ono što radi veterinari naši. Današnje predavanje predstavlja pozitivan korak ministarstva kada je u pitanju uvezivanje veterinarskog informacionog sistema, dodaje Semir Mešić iz veterinarske stanice Doboj Istok. Osjećam da je dosta posla pred nama, da ovo uvežemo, da napravimo nešto smisleno, funkcionalno. Ministarstvo će dosta raditi sa kolegama veterinarima kao i Udruženje veterinara Tuzlanskog kantona. Mi ćemo aktivno raditi sa ministarstvom da ovu aplikaciju pustimo u rad kako bi obezbijedili kolegama relativno olakšan pristup, ali i ministarstvu da obezbijedimo kako može olakšano koristiti sredstva koja daje veterinarskim organizacijama. Podsjećamo, na sastanku je prezentovano idejno rješenje aplikacije, a cilj je, kako navodi ministar Ahmetović, da se ona prilagodi svim veterinarskim stanicama na području Tuzlanskog kantona.